U Kulturnom centru u Jagodini publika će tokom februara imati prilike da pogleda tri predstave beogradskih pozorišta, a sve u susret danima komedije koji se u Jagodini tradicionalno održavaju od 20. do 27. marta. Radi se o dve monodrame i jednoj komediji. Naime, imamo premijeru, svetsku premijeru, mogu slobodno da kažem, novog stand-upa Nikole Đurička pod nazivom Showbiz. To je nova priča. Mi smo pred 3-4 godine imali nastup Nikole Đurička. On je krenuo iz Jagodine i ta turneja se pokazala kao izuzetno uspešna. U ovom momentu on je odlučio ponovo da na tu turneju krene iz Jagodine, pošto je saradnja bila sjajna. I evo, mi ga očekujemo sa najnovijim komadom. Karte su rasprodate još pre 10 dana, tako da je interesovanje ogromno. Odmah 17. februara imamo gostovanje Zvezdare teatra sa monodramom predstavom. Reč je o knjizi o Milutinu Danka Popovića, koji je maestralno odigrao Nenad Jezdić. 21. februara ugostit ćemo glumce Akademije 28 sa predstavom Ubi me kurje oko. Ova predstava je bila predviđena za prateći program 49. festivala 2020. godine, koji smo naravno zbog poznatih razloga morali da odložimo, tako da smo odlučili da ispoštujemo taj dogovor i pozivam naše posetioce i vaše gledaoce da dođu i da pogledaju predstavu Ubi me kurje oko. To je jedna zanimljiva komedija, interesantna, prilično smešna i komedija koju nosi glavnu ulogu, u njoj igra naš sugrađanin Srđan Ivanović. U februaru i martu sledi i zanimljiv bioskopski repertoar. Sada ćemo već narednih dana moći da vidimo veliki svetski hit sa Tomom Hanksom, Čovek zvani Oto, po motivima romana Čovek zvani Uwe, koji je postao svetski književni hit. Ja se nadam da će i ovaj film postati svetski filmski hit. Posle toga sledi dva domaća filma, Usekovanje u drugoj polovini februara. To je film za preporuku i nagrađen je brojnim nagradama na festivalima nezavisnog filma u Evropi. Takođe, posle toga imamo film, domaći veliki filmski hit, ova malo kontroverzna reklama koja se ovih dana pojavljuje po televiziji sa ona dva pljačkaša zlata, je u stvari reklama za taj film, to je Indigo Kristal, ali on će početkom marta biti u bioskopskoj distribuciji i očekuje se dosta toga od njega, a naravno svakog dana od 18 sati imamo film za decu. Cena bioskopske karte iznosi 350 dinara, dok karta za dečije filmove košta 300 dinara. Tokom februara svoj redovni termin četvrtkom od 20 sati ima i gradsko pozorište sa svojim predstavama, ali gostuju i druga amaterska pozorišta iz drugih gradova Srbije.